počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 12. mart 2022. godine. Novoformirana jedinica za bezbednost na rekama Ministarstva unutrašnjih poslova, koja će brinuti o bezbednosti svih plovnih puteva u Srbiji, u nastavku akcije Plovne reke zaplenila je veću količinu benzina i evrodizela, za koje se sumnja da su prokrijumčareni, i vrednu infrastrukturu koja se koristi za ove nelegalne aktivnosti. Pripadnici jedinice za bezbednost na rekama prilikom pretresa kuće 54-godišnjeg muškarca u Novim Banovcima, osim naftnih derivata, pronašli su i 5 creva dužine oko 60 metara, 2 pištolja za točenje nafte, 3 električne pumpe za pretakanje, 2 električne pumpe za pretakanje sa brojčanikom i 1 benzinsku pumpu za pretakanje. Zbog sumnje da je izvršio krivična dela nedozvoljen promet akciznih proizvoda i nedozvoljeno skladištenje robe, protiv osumnjičenog muškarca će biti podneta krivična prijava tužilaštvu. Od danas su na snazi ublažene COVID mere. Ukida se važenje COVID propusnica, ali i ograničenje broja ljudi u zatvorenim prostorima. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, profesor Milica Ašanin, je rekao da je epidemiološka situacija povoljnija, da se smanjuje osoblje u COVID bolnicama, podiže nivo rada u ne-COVID sistemu i smanjuju liste čekanja. Kako u celoj zemlji, tako i u Staropazovačkoj sredini se situacija sa virusom korona lagano smiruje. Prema podacima Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, od 7. do 11. marta ukupno je bilo 392 pregleda, a pozitivan rezultat na koronavirus u prethodnoj nedelji imale su 43 osobe. Zbog manjeg broja pregleda i testiranja, od nedelje 13. marta ukida se rad COVID ambulante nedeljom. Lekari će u crvenoj zoni raditi od ponedeljka do subote. Vakcinacija u opštini Stara Pazova je na niskom nivou i savet je medicinara da se oni koji još nisu vakcinišu, jer mišljenje je struke da se jedino na ovaj način može okončati pandemija koja traje već 2 godine. Srpsko zdravstvo danas je jače za još 530 mladih lekara koji dobijaju svoje zaposlenje, kao i za najsavremenija sanitetska vozila. Ugovore o zaposlenju mladim lekarima na svečanosti u Palaci Srbija dodelila je premijerka Ana Brnabić. Ona je prethodno sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom prisustvovala predaji novih, savremenih, kompletno opremljenih sanitetskih vozila pojedinim zdravstvenim ustanovama. I sa sveta. 17. je dan rata u Ukrajini. Evropska unija je pripremila 4. paket sankcija Rusiji, a trgovinske povlastice Rusiji ukida i Vašington. Moskva poručuje da su sankcije protiv SAD spremne i da će uskoro biti objavljene. Navodi i da predlozi o bezbednosnim garancijama koje je Rusija poslala Americi pre rata u Ukrajini više nisu validne, budući da se situacija drastično promenila. U petak uveče je u Lovačkom domu u Novoj Pazovi održana tribina povodom predstojećih izbora u organizaciji opštinskog odbora PUPS-a. Među gostima su bili predstavnici opštine Milići iz Republike Srpske, sa kojima je Staropazovačka opština pobratimljena. Bože, spasi, Bože, brani! Državnom himnom u izvođenju muške pevačke grupe Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove počela je tribina u Novoj Pazovi povodom predstojećih izbora. Prisutne je u ime opštinskog odbora PUPS-a, rezervnih vojnih starešina Nove Pazove i opštinskog odbora Srpske napredne stranke pozdravio Zdenko Gašić, a skupu je prisustvovao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova. On je govorio o velikim projektima s osvrtom na zdravstvo i putnu infrastrukturu, te o razvoju u svim oblastima zahvaljujući predsjedniku Srbije. Svi smo svesni i znamo koliko je građeno, urađeno, koliko predsjednik Vučić, vlada Republike Srbije, ekonomski razvija našu zemlju, koliko svi živimo bolje, koliko je lepše putovati autoputevima prema Čačku, recimo autoputem, nego nekada Ibarskom magistralom. Ali ja hoću da kažem nešto drugo.
moramo da podržimo predsednika Vučića, pre svega zbog njegove politike, koja nam daje sigurnost, stabilnost, koja Srbiju čini nezavisnom zemljom, što je u današnje vremena jako teško, ali izdržavamo. Predsednik pokrajinskog odbora PUPS-a Miroslav Španović je također govorio o uspešnoj državnoj politici te o podršci njihove stranke kao koalicionog partnera Srpske napredne stranke. Današnja politika i današnje ponašanje naše države, pre svega zahvaljujući predsedniku Vučiću, je dovelo do toga da mi ovde sad sedimo mirno i da ne razmišljamo o tome da će biti hleba, da će biti žita, da će biti goriva i bilo čega drugog. U toj situaciji mi iz PUPS-a, kao prvi koalicioni partner Srpske napredne stranke, potrudili smo se da pomognemo koliko možemo. Načelnik opštine Milić i Marko Savić je podsjetio na sporazum o bratimljenju između njihove i opštine Stara Pazova i naglasio da žele tu saradnju da razvijaju i baštine kroz generacije. Smatra da je Vučiću potrebna njihova podrška. Mi ćemo naravno dati svoj neki doprinos i kroz neke druge aktivnosti vezano za podršku ovoj priči. Prije svega jer imamo, da kažem, neku sliku tamo koju želimo da vidimo ovdje, prije svega baštinići naše interese, prije svega smatrajući da jedino Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka vode jednu iskrenu državotvornu politiku koja će sačuvati srpski narod. Naglašavamo da su se opština Milići i naša opština obratimile, pa prisustvo i podrška ovih mladih ljudi, to jest naše braće, daje nam još veću snagu i odlučnost u borbi za napredak i prosperitet. U ime organizatora Zdenko Gašić je napomenuo da veliki broj ljudi iz Miličkog regiona živi na prostoru Staropazovačke opštine, najviše u Novoj Pazovi, a mnogi od njih su prisustvovali ovom skupu u Lovačkom domu. Prema usvojenom planu aktivnosti amatera za ovu godinu, prolećne susrete po tradiciji otvaraju recitatori, a opštinska smotra lepog kazivanja poezije biće održana u nedelju 13. marta u Staroj Pazovi. Sa početkom u 10 časova u pozorišnoj sali predstavit će se ukupno 88 recitatora, od toga 39 u najmlađem, 36 u srednjem uzrastu i 13 odraslih. Sve će ocenjivati komisija u sastavu Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta i Miruška Kočiš, dugogodišnji recitator i pedagog. Najuspešniji će Staropazovačku opštinu predstavljati na Zonskoj smotri, koja će biti održana u Sremskoj Mitrovici već sledećeg vikenda, 18. i 19. marta. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sinoć su na svom terenu ostvarili bitnu pobedu nad ekipom Novog Pazara, pobedivši ih nakon 5 odigranih setova sa 3-2 u okviru utakmice 17. kola Prve lige Srbije. Sa ovom pobedom Jedinstvo je zvanično osiguralo povratak u najjači rang takmičenja Superligu Srbije, jer zauzimaju prvo mesto na tabeli, iako je do kraja sezone preostalo još 5 kola. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sutra će odigrati revanš utakmicu četvrtfinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Srema u Sremskoj Mitrovici. Utakmica se igra sa početkom od 18 časova. Podsjetimo, Staropazovčanke su prvu utakmicu ovog takmičenja dobile sa ubedljivom pobedom nad ekipom Srema, i to na domaćem terenu sa 3-0, a ukoliko pobede sutra, plasiraće se u polufinale. Sutra u Staroj Pazovi okolini jutro hladno sa 4 stepena ispod nule, tokom dana biće sunčano sa temperaturom do 9 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak vikenda.